Četiri su ključna prioriteta na kojima je radilo vijeće ministara u zadnje 3,5 godine. To su evropske i NATO integracije, ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine, pitanje jačanje vladavine prava i očuvanje mira i sigurnosti i dalje jačanje regionalne saradnje. Najvažniji vanjsko-politički cilj Bosne i Hercegovine je bio i ostaju evropske integracije Bosne i Hercegovine i moram kazati da bez njemačko-britanske inicijative pokrenute 2014. godine ne bi bilo moguće otvoriti evropske procese u Bosni i Hercegovini, a bez berlinskog procesa koji je pokrenula uvažena kancelarka ne bi bilo moguće govoriti o dinamiziranoj i održivoj ekonomskom napretku, ekonomskom razvoju kompletnog regiona Zapadnog Balkana. Danas smo bili saglasni zbog tri stvari koje stoje iznad svega. Prvo, potrebno je poštovati, dakle, utvrđen je teritorijalni integritet svih zemalja Zapadnog Balkana. To treba sve iznova reći, jer su neki skloni da ponovo razgovaraju o novim granicama. Saglasni smo također da važi evropska perspektiva za sve države Zapadnog Balkana. Cilj Bosne i Hercegovine jeste da što prije dobija status kandidata, zato se mora dati odgovor na stotine pitanja. Mi smo ohrabrili sve koji tu snose odgovornost, imaju nadležnosti, da vrlo brzo obrađuju to što još moraju obraditi. A treće, što je važno za Bosnu i Hercegovini, to je aktiviranje MAP-a, akcijskog plana za članstvo u NATO savezu. Tu Njemačka vidi dobre preduvjete da bi se to moglo desiti još ove godine.